Gradska uprava Bijeljine i Republički zavod za zapošljavanje izdvojili su po 20.000 maraka za podršku u razvoju zanatstva u projektu samozapošljavanja u ovom gradu. 8 mladih preduzetnika dobilo je po 5.000 maraka za projekat samozapošljavanja. Preduzetnici su izrazili veliku zahvalnost Gradskoj upravi i Zavodu za zapošljavanje. Jer u ovo vrijeme je teško započeti bilo šta, pogotovo mladim preduzetnicima, pružiti šansu da bilo šta započnu. Ovo je veliki iskorak za nas i nadam se da ćemo uspjeti u ovom svemu. Bavim se metalnim konstrukcijama, želim da izradim metalne konstrukcije, nastrešnice i razne hale i sve ostale stvari od radnih elemenata metalnih. Pa za početak prvo trebam da uložim u opremu, onda zatim da zapošljavam razne struke kao prevarioci, bravari i tako dalje, jer to je sve u sklopu toga posla. A nadam se ako Bog da, kako bude išao posao, da ću tako i da napredujem, da zapošljim više radnika i kao i svako drugi, želim da se borim da napredujem. U svakom slučaju moramo ih uložiti u kozmetički salon da kupimo neku kozmetičku opremu, sada vidjet ćemo tačno zašta, za koje usluge. Trenutno sam samo ja zaposlena, tako je, ali naravno nadam se da ću bar još jednog radnika moći toku ove godine da zaposlim. Iz Gradske uprave i Zavoda za zapošljavanje poručeno je da je ovo jedan u nizu poziva i podrške preduzetništvu. Jednim partnerskim odnosom sa Birom za zapošljavanje, gdje smo podjednako učestvovali u dodjeli sredstava, 20.000 konvertibilnih maraka ispred Gradske uprave, 20.000 ispred od strane Biroa za zapošljavanje, ukupno 40.000 konvertibilnih maraka za posticaj preduzetnicima u smislu samozapošljavanja. 13 preduzetnika je apliciralo, odnosno ispunilo kriterijume vezano za sam poziv. 8 njih je odabrano u skladu sa kriterijuma koje su propisani od strane Gradske uprave. Riječ je o posebnom programu koji je ove godine prvi put uvedan od strane Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske, a u pitanju su udruživanja sredstava sa lokalnim samoupravama. Istina, program nije naišao na neku veliku podršku lokalnih zajednica. Bijeljina je jedna od rijetkih lokalnih samouprava koja je prihvatila program. Ukupan broj registrovanih preduzetnika za 2020. godinu u Bijeljini bio je 1886. Gradonačelnik je poručio da je ovo samo jedan od pokazatelja da je Bijeljina grad preduzetnika i da gradska uprava ima obavezu da im pomaže u unapređenju.